Takmičenje je okupilo 103 učenika iz 26 srednjih škola iz Aleksandrovca, Aranđelovca, Batočine, Brusa, Jagodine, Kragujevca, Kruševca, Lapova, Paraćina, Požarevca, Rače, Smedereva, Smederevske Palanke, Svilajnca, Topole, Trstenika, Varvarina i Velike Plane, kojima je postavljen zadatak koji predstavlja realan poslovni problem. U dinamičnoj atmosferi ovo jednodnevno takmičenje pruža učenicima priliku da razviju samopouzdanje, sposobnost kreativnog razmišljanja i timskog rada, kao i da ovladaju komunikacijskim i prezentacijskim veštinama. Želimo da ih naučimo da imaju snage, da razumeju da mogu da se posvete nekoj ideji, da rade u timu sa potpuno sebi nepoznatim ljudima, da odgovorno, posvećeno kreiraju svoju poslovnu ideju, stave u biznis plan, u finansijski plan i onda sve to budu u mogućnosti da prezentuju pred drugim ljudima. Na početku takmičenja timovi sastavljeni od učenika iz različitih škola osmišljavaju rešenje problema koji im je postavljen i uz pomoć poslovnih volontera kreiraju biznis planove koje na kraju dana prezentuju članovima žirija i publici. Najbolji dobijaju nagrade i plasiraju se na sledeći nivo takmičenja. U svojoj suštini takođe, oni koji se danas, koji se već možda nisu zarazili preduzetništvom, jel da kao u svojoj školi da su već počeli nekakve aktivnosti, danas bi trebalo da ih to ponese, da onda kad se vrate u školu kreiraju svoje učeničke kompanije i da krenu da razvijaju neke sobstvene poslovne ideje sa svojim bliskim drugarima u školi i da uče kako mogu da naprave brendove od džemova svojih baka. Svake školske godine organizacija Dostignuća mladih realizuje 4 regionalna, jedno nacionalno, kao i međunarodno takmičenje za srednjoškolce Zapadnog Balkana.